U Dnevnom centru za djecu i omladinu sa smetnjama u razvoju u Gradišci povodom nedjelje djeteta održano je okupljanje predstavnika gradske uprave i nadležnih institucija. Prisutni su imali priliku da se upoznaju sa radom ovog centra i pogledaju izložbu. Tom prilikom direktor Centra za socijalni rad Gradiška Rade Cumbo napomenuo je da je Dnevni centar 2. septembra zvanično registrovan. U Dnevnom centru svakodnevno usluge koristi 52 djece, 17 djece i omladne sa smetnjama u razvoju, koje boravi na dnevnom smještaju, koristi iz dnevnog smještaja, a 35 djece kroz projekat Dugine boje dolazi na terapije logopedskog, psihološkog, defektološkog tretmana. Minimalni uslovi za osnivanje Dnevnog centra da imamo defektologa, socijalnog radnika i radno-okupacijalnog terapeuta. Mi ovdje konkretno u Dnevnom centru imamo master logopeda, imamo naravno dva socijalna radnika, jedan je pripravnik, imamo radno-okupacijalnog terapeuta koji je profesor razredne nastave i domaćicu. A kompletan centar je podrška Dnevnom centru, Centar za socijalni rad, tako da svi ostali na raspolaganju, psiholozi, ostali socijalni radnici ako treba i pravnici. Gradska uprava Gradiška pruža značajnu finansijsku podršku aktivnostima koje sprovodi Centar za socijalni rad. Za 2019. gradska uprava je budžetom planirala preko 3 miliona i 300.000 maraka. Osim toga, gradska uprava podržava 8 invalidnih organizacija i to 8 invalidnih organizacija u kojima se ne nalaze invalidi iz boračke kategorije. Naravno, tu su posebno, treba istaći, udruženja Duga i udruženje za djecu ometenu u razvoju sa smetnjama u razvoju, kojima se također izdvajaju iz budžeta sredstva, također i za njihov prevoz te djece i njihovih roditelja do ovog centra. Dnevni centar za djecu i omladinu sa smetnjama u razvoju je organizovan pri Centru za socijalni rad, te jedini takve vrste u Republici Srpskoj, istakao je Cumbo, dodajući da ta činjenica predstavlja garanciju njegove dugotrajnosti.